Učenici koji u školskoj 2022/2023. Godini završavaju osmi razred mogli su od 1. do 30. decembra prošle godine da se izjasne koji će test od pet ponuđenih predmeta biologija, geografija, istorija, fizika ili hemija raditi kao treći na završnom ispitu koji se polaže u junskom roku, odnosno 21., 22. i 23. juna. U školama ili putem portala Moja srednja škola krajem januara data je mogućnost roditeljima i deci da izmene prvobitnu odluku o izbornom predmetu ukoliko postoje objektivni razlozi. Najviše interesovanje su pokazali za biologiju, istoriju, fiziku, geografiju, a najmanje za hemiju. Imamo roditelja koji su menjali predmet sa jednog na drugi, morali su da dođu u školu i da oni zvanično potpišu tu promenu. Učenici polažu završni ispit rešavanjem zadataka u okviru tri testa. Iz predmeta srpski jezik i književnost, odnosno maternji jezik i književnost, iz predmeta matematika i iz jednog od pet predmeta koji učenik izabere sa liste nastavnih predmeta. Zbirke zadataka za pripremu završnog ispita nalaze se već u prodaji i tu su da intenziviraju proces pripreme koji je već startovao u mnogim školama. Možemo primetiti da su roditelji više zainteresovani ove godine u odnosu na prethodne godine i da im je želja da deca krenu što ranije. Obaveze škola su da nakon završetka školske godine za osmi razred, a to je 6. juna, od 6. do 20. juna su obavezne pripreme za učenike osmog razreda, ali neke škole počinju ranije. Naša škola je počela još juče fiziku, deca su se javila i izrazila želju. U ovoj školskoj godini opština Stara Pazova ima 636 osmaka i svi oni mogu da se pripremaju za završni ispit, kako onaj probni u martu, tako i onaj junski, i putem platforme e-vežbaonica na portalu Moja srednja škola. Pored zadataka na srpskom jeziku, na portalu se nalaze i zadaci na osam jezika nacionalnih manjina.